a sve to prati naš reporter Zoran Kosanović. Zorane, koje su posljednje informacije? Pa zapravo, Ana, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon 27 sati potrage obustavili su potragu na ovom području u naselju Banjsko polje pored Bora. Oni su potragu obustavili zbog toga što su došli do činjenice da se devojčica ne nalazi na ovom području od oko 10 kvadratnih kilometara. Dakle, potraga ovdje je obustavljena, ali nije obustavljena istraga. Istraga se intenzivira i nastavlja. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova saopštavaju da je cilj da se otkriju sve činjenice u vezi sa nestankom deteta. Inače, pre nešto više od pola sata ovo, o, ovo mesto su je napustilo 20-ak vozila žandarmerije, policije, gorske službe spašavanja, vatrogasaca a u nekom trenutku se pojavio i ministar policije Bratislav Gašić koji se nakratko pozdravio sa pripadnicima policije Dakle, svi, svi ovi pripadnici policije, vatrogasaca kažem, gorske službe spašavanja tragali su za devočicom njima su se pridružili i dobrovoljci. Ukupno je bilo oko hiljadu ljudi koje, koji su utragali za a, nestalom devojčicom. I, a, po veoma nepristupačnom terenu radi se o a, šumskom i brd, vrdovitom terenu, a, a neprestana sitna kiša je otežavala ovu potragu. Povodom ovog nestanka, kao što smo rekli, po prvi put je aktiviran i sistem a, pronađime, odnosno Amber Alert. A, sve televizijske i radijske emisije su prekinute informacijom o tome da je nestala devojčica sa njenom fotografijom i sa detaljima, sa njenim detaljnim opisom. Direktor centra za nestala zlostavljane zlostavljanu decu, Igor Jurić, je rekao da je policija kasnila sa objavom i aktiviranjem sistema Amber Alert, odnosno pronađi me, zbog ova straha da aktiviranje tog sistema ne ugrozi život deteta. Dakle, ovdje je nas prekinuta, ali se istraga o nestanku i dalje vodi i javnost će o tome biti blagovremeno obaveštena. Puno ti hvala Zorane. Bio je to Zoran Kosanović uživo iz naselja Banjsko polje kod Bora.